Sa nama se nalazi Pantelija Protopavlović, on je inače protonamestnik, sveštenik u Staroj Pazovi. Takođe, napomenuli su da bismo morali da neizmjerno pozdravimo načelnicu Tebice odelenja Kameničke klinike, Mirjanu Dickov, koja je jedna od vodećih još jedna stvar koju naš predsjednik opštine nije rekao, a to je da je danas Iliji Kojiću, ministru odbrane Srpske krajine Slavonije, Baranje,
U Srbiji kako slava, Srbiji vijek nastrada. I što